Takođe, u nedelju, klub Budimlija ugostiće i porodicu male Darije Petrović iz Banje Koviljače, koja se bori sa više retkih bolesti. Kuća i imanje porodice Petrović bili su oštećeni tokom majskih poplava. U ovoj nepogodi oni su ostali i bez računara, koji je predstavljao jedini način komuniciranja sa lekarima u inostranstvu. Kako bi im olakšali dolazak do neophodnih informacija i kontaktiranje medicinskih ustanova, klub Budimlija poklonit će Dariji laptop. Nadamo se da će ovaj uređaj Dariji makar malo prekratiti vreme koje provodi u bolnici, a njenim roditeljima smanjiti troškove komunikacije sa inostranstvom, poručuju iz Budimlije. Kao što smo najavili prošle sedmice, klub Budimlija ceo prihod od ove sezone, letnje sezone, namenio je za poplavljanje širom Srbije. Mi nismo čekali da se završi letnja sezona, već smo počeli sa davanjem sredstava i novčanih i u vidu stvari, tako da smo se ovaj put odazvali na poziv Darijinih roditelja, jer je njima bio neophodan računar koji je nastradao u poplavi, iz razloga da bi oni bili u kontaktu sa lekarima, tako da smo se mi odazvali u ovoj akciji i donirali laptop za Dariju i njene roditelje. I da najavimo da ćemo i dalje nastaviti sa ovom akcijom i nastaviti da pomažemo Dari koliko budemo u mogućnosti.